Firma West Balkans Machinery već 20 godina posluje po najvišim standardima. Locirani smo u Šimanovcima. Raspolažemo prostorom od 4300 metara kvadratnih. U našem radu koristimo najsavremeniju tehnologiju koja nam omogućava visoko kvalitetnu uslugu i maksimalne rezultate. West Balkans Machinery trenutno sarađuje sa svetskim brendovima kao što su Hitachi, MTU, Atlas Copco, Carrier, Donaldson, Sor, Clean Oil, Berko, AUSA. West Balkans Machinery sarađuje sa svetskim poznatim brendom Donaldson, koji je lider u proizvodnji i distribuciji filtera za široki spektar primjene. Službe prodaje filtera i rezervnih delova povezane su informacijalnim sistemom sa magazinom, odakle se isporučuju filteri i rezervni delovi širom teritorije koju pokriva. Moderni smeštajni kapacitet za siguran kvalitet i optimalnu dostupnost robe prostire se na površini od 1050 metara kvadratnih regalnog skladišta. Opremljen savremenom opremom koja omogućava brzu i kvalitetnu realizaciju naše usluge. U poslu sa rashladnim uređajima pravovremena i brza intervencija je ključ za miran san korisnika. VBM pruža 24-časovnu servisnu podršku u radionici i na terenu. Nezaobilazni deo našeg poslovanja jeste generalni remont dizel motora i agregata. Jedini u regionu posjedujemo probni sto za testiranje dizel motora pod punim opterećenjem. Još jedan segment našeg poslovanja jeste prodaja i servisiranje kogenerativnih postrojenja za proizvodnju električne i toplotne energije na prirodni gas, biogas, otpadni gas, biomasu itd. Naše stručno osoblje 24 sata daljinski prati rad ovih postrojenja i u mogućnosti je da izvrši daljinsko podešavanje rada motora. VBM terenski servis pruža brzu i kvalitetnu uslugu. Terenska servisna vozila su kompletno opremljena svim alatima i naši servisni terenski timovi su spremni da u svakom trenutku i u najkraćem mogućem roku izvrše servisnu intervenciju bez obzira gde se mašina nalazi. Laganim ali sigurnim koracima naša kompanija beleži konstantan rast i razvoj.
Zahvaljujući profesionalizmu i izuzetnoj posvećenosti naših zaposlenih, naši kupci vide u nama dugoročnog saradnika i partnera. Cilj nam je da u narednom periodu budemo lider u regionu i da pored proširenja programa poslovanja proširimo i teritoriju koju pokrivamo. Best Balkans Machinery.